Četnici ili partizani, treba li nam Evropa? Možemo li da razmišljamo i da imamo kritički stav van ideološko-političke matrice? Kada pogledate te naše evropejce, vi vidite da tu nemate nijednog čoveka koji vam uliva poverenje. Zašto ne rehabilitujemo Vuka Brankovića? Dokazano je, istorijski je dokazano da on nije izdajnik. Sokrat je ostalom rekao, ako ne želimo da vladaju gori od nas, onda moramo vladati sami dokument utorak 22 i 40 rtv 1